Dragi gledalci magazina Petkom u 9, dobro vam večer. Večeras imam zanimljivog gosta kojeg ste imali priliku gledati i u prvoj sezoni. Ali i ovaj put nam, kao i uvijek do sada, ima što šta zanimljivo da ispričam te smo u studiju in televizije, dakle, po drugi put, ugostili gospodina Nenada Novakovića, diplomiranog menadžera hotelijerstva koji je inače preko deset godina živio i radio na kruzerima. Dobro vam veče, dobro nam došli, drago mi je što ste ponovo sa nama. Dobro veče i vama i hvala vam što smo i ponovo pozvani. I šta, da, šta drugo da vam kažem nego da mi je drago da sam ponovo ovde jer svaki put kod vas bude ovaj, zanimljivo i zabavno i turistički. <laughs> I javan <laughs> <Da>. turistički. <laughs> Nadam se da će tako biti i ovaj put. Da. Hajde evo da na samom početku emisije za one koji nisu gledali vaše prvo gostovanje ali i oni koji jesu da se malo podsjete kako izgleda život i rad na brodu koje su to prednosti, a koje mane tog posla i je li bilo teško odlučiti se na taj korak, prvenstveno mislim na odvojenost od porodice i prijatelja? Pa u momentu kad sam se ja odvojio od porodice i od prijatelja, ja smijem reći da je bilo poprilično teško, jer to je bila već neka 2006. a 2007. godina kad sam pokušao da, da ubjeđujem roditelje. E sad, trebalo je prvo preći tu barijeru ubijediti njih da se ovaj, odvojim od kuće, pa onda ovaj, dokazati im da to neće potonuti i da, to, da je to sigurno i da je to lijepo, dobro i tako. E dobro, onda kad sam prešao tu barijeru, da, dešava se. Naravno, svi mi imamo tamo na, na, na brodovima te momente kad smo ono homesick, kad vam fali sve ovaj, iz vašeg života koji ste, ste ostavili iza sebe, ali s druge strane donosi jedno veliko bogatstvo i materijalno i čovjek gradi sebe, putovi, putevi se grade putovanjima, je li tako? Tako je. E, život i rad na brodu, kad već uđete tamo, to je jedan, pa hajmo reći, ovako putujući hotel koji svako jutro stane u neku novu luku, u neku novu državu, u neki novi grad i daje vam bezbroj mogućnosti da istražujete, da tamo Uh, ovaj, vidite sve što niste imali priliku da vidite i da spucate sve para što ste zaradili na jedan dolar šoping. <laughs> Tako da, ukratko, to je ovaj, uh, nekakav, eto, recimo, uh, nekakav opis života i rada na brodu. A koje su prednosti, a koje mane tug posla? Šta biste onako izdvojili? Pored prednost... tih putovanja. Uh, prednosti su Uh, upravo to što sam vam pomenuo, da čovjek putujući gradi sebe, znate. I da ako uporedite čovjeka koji je radio uh, jedan svoj životni radni vijek, ako je proveo jedan životni radni vijek radijeći na, na kruzeru, sa nekim koji je proveo u kancelariji na obradi nekih podataka, uh, jednog dana kad sjedete, uh, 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 ovaj sa broda će imati dosta toga da priča i, uh, bit će onako poprilično izgrađen čovjek. Dobre. Bez obzira na sve što je on ponio. Naravno, prije svega, ličnost zgradi porodica kao nekakav temelj, pa onda e, dalje institucije kroz koje čovjek prolazi, da li su to fakulteti, škole i ostalo, to je nekakav, nekakav temelj. E sad, e, putovanje, odnosno rad na, na ovakvim mjestima vam donosi to bogatstvo. S druge strane, Ja sam, mogu reći za sebe lično, radio na takvom mjestu da sam za prva tri uh, odlaska po šest mjeseci došao u Bijeljnju i kupio sebi stan u, u, u kešu. To je bila prva, prva investicija. Posle vam neće priča šta sam radio. <laughs> Dovoljno, sasvim. A koje su to onda neki nedostaci? Da li ih ima uopšte? <laughs> pa nedostaci, Ma, mislim nedostaci. Uh, U principu, tu se nekako posada sama od sebe klasira. Prvi oni kadeti koji se zalete tu da putuju svijetom, ne znam, nije upoznaju što mi kažemo da krstare za džaba, oni odu u kući za 7-8 dana, to, to ne može da istraje. Vama za brod treba ludačka energija. Treba vam jaka energija, treba vam uh, užasna, uh, užasno velika fleksibilnost. Znate, E sad ako je čovjek sam po sebi fleksibilan i izdržljiv, izdržljiv, vrijedan, energičan, radan, on i neće imati nekakve sad teške momente. Ok, ajde, recimo da je to mana sad što je čovjek odvojen od kuće, odvojen od porodice, odvojen je od Bosne i od ovog poremećenog sistema vrijednosti, što, što za nas i nije baš neka mana. Čovjek to duđi. nije nedostatak. Nije, to je samo nedostatak. prednost. Da, odne malo da se odmori tamo pa se vrati opet ovamo na odmor. <laughs> tako, ja nešto i ne vidim neke... E, sad... dobro, vi ste jedni od rijetkih koji dolaze u Bosnu na odmor. Ja, <laughs> Ako to možemo tako nazvati. Pa jesam, jesam, jesam. O, odvojim se puno budem dugo tamo i onda ovaj prvenstveno zbog prijatelja dolazim ovdje zbog Bijeljne koju zaista obožavam. Ovaj Bijeljna je moj grad i o, nedostaje mi gdje godas. Dobro. Znam da vas svi pitaju gdje ste To sve za Boga putova. Pa ću ja formula malo drugačije formulisati ovo svoje pitanje. Gdje mi jeste putova? Ima li putoval. gdje da niste otišli, a da imate želju? I koja vam je najdraža destinacija koju ste već vidjeli? Ja vas moram ovaj, prije svega podsjetiti na, na prošlu emisiju. Vi i ja smo se dogovorili da ćemo zajedno da idemo na Maldive. Mi tamo nismo bili ni jedno ni drugo. Da nam je oboma ta destinacija ovaj, zanimljiva. Da nam Jest. je Nešto što nismo vidjeli, ne. ali vi nikako da se ozbiljite, sve neka snimanja, sve neke emisije, neki rock and roll, ja ne znam šta je ovo. Evo ja čekam od prošle emisije Maldive do vas je. Godinu čekate? Eto. Valjda sljedeću emisiju, emisiju, kad dođe imat ćemo slika s Maldiva. <laughs> ja se iskreno nadam, voljela evo, bi zaista. Na Maldive, oni su malo specifični brodovi, nešto tamo nisu baš pristaje, pa nisam imao priliku da, ovaj, da odim. Nije sada nekakva sad, žarka želja, Bože, volio bi da budem, ali eto, nisam bio, pa ne bilo loše posjetiti. Ja bi sam, voljela zaista. I dalje, ista želja kao i da. prošli put kad smo snimali, nejenjava. Evo, evo, ja čekam. Dobro. <laughs> Molim vas tamo, ovaj, vidite, ne znam kome koga, da, da molim za taj odmor, za to nešto, mislim, to je Malo problem. Malo sa snimanjima da, da e, stanemo, da. Napravite dobro. Napravite ženi pauzu, radi puno. <laughs> A koja vam je najdraža destinacija koju ste posjetili? Najdraža destinacija, to sam prošli put, jedna od najdražih destinacija, dobro. je Sanz Petersburg u Rusiji. To je zaista grad u, u kom trebate ostaviti dva mjeseca da bi vidjeli sve onako kako treba. Jedna od, jedan od detalja koje je meni tamo Kustos rekao kad smo obilaz za ermitaž je da u slučaju da posvetite pažnju svakom eksponatu 8 sekundi treba vam 8 godina da napustite zgradu. Pa vi sad vidite šta je e, ovaj, St. Petersburg i koliko je lijep, ali zaista je lijep grad. E, pored toga, od ovih ovako malo atraktivnih turističkih destinacija, Kajmanska ostrava ja su mi bilo ono to, ono nekako, baš za mene. Dobro. <laughs> Tako, a eto, dobro, to su recimo dva, tri ta mjesta. Okay. E, možete li u nekoliko rečanica evo da sumirate šta vama znače ta putovanja, koliko su ona uticala na vas konkretno, dakle na izgradnju vaše ličnosti, vaš život. Znači li odlazak u nepoznate zemlje zapravo zalazak u sebe nepoznatog? <laughs> to ste fantastično rekli. E, mislim da su ta putovanja upravo uradila to. Da sam ja na neki način ušao u sebe nepoznatog. Kad smo diplomirali na hotelijerstvu, masa kolega je nekako iz moje generacije se potrefilo da je dosta njih otišlo u prosvetu. I svi su oni nastavnici, sad nešto sad tamo predaju, to je djeca. E, iznad svega ovoga, iznad svih nas postoji nekakva energija. Ja e, sam, smijem reći za sebe, nekakav e, vjernik, ali vjerujem prvenstveno u te dobre i loše energije. E, vidi to neko od nekud bolje nego mi sami. Nisam ja da. slučajno završio na tim brodovima i sklop moje ličnosti od, od prilike i odgovara tim uh, ludorijama, to ne mogu svako ni iznijeti. A s druge strane, da su me ovako energično ovaj, zatvorili u neku školu, mislim da bi pobio tu djetu tamo. <laughs> to ne bi bilo nikako dobro. <laughs> Sljedeća generacija bi bila ovaj, skoro znako postradala. Uh, kad sam krenuo, ja zapravo nisam ni bio svjesan u što se upušta. Da. Znate, Ja sam, kako sam vam i rekao, prvo morao da ubijedim roditelje da me puste, pa su onda uh, uslijedili su prvo, uh, znate kako roditelji funkcionišu, prvo prijetnje, pa onda razgovori, pa onda suze, pa onda uh, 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 jedna scena koja je fantastična, s, uh, sva moja raja se je dalje smije stara, koja se jedi kuću na mizri i govori meni, ma znam ja, tebe ti ćeš, ti si radoznao. Ja kažem, pa dobro, šta što sam, sam radoznao, šta je sad Saj tu je loše, loše, znaš? Ma, nagnijaćeš se preko Neograde, ja ti ćeš upasti u <laughs> I tako, ovaj, kažem vam, ni ja sam nisam znao u šta sam se upustio. Kad sam krenuo, prvi put ulaziš u avion, ipak je to bila ona, ona Bosna par godina nakon rata. Da. Nismo mi još uvijek bili ko sad. Sad smo da. mi dobro odmakli. Ulaziš u avion, krećeš na drugi, na drugi kraj svijeta. Ja... E, Iz Bijeljine je za Miami, oće, frajer radi na brodu, ne znam, ne imam pojma kako, kud, gdje godim. Ja da. Da. na tri avione, šta ja znam. Ovaj, idu a kad sam došao tamo tek onda, kad sam vidio svu tu silu koja je splovila, koja je još, prvi moj brod je bio neki, neka srednja klasa brodova koji nije ni, ni veliki. Ja sam kasnije otvaro najveći, jedan od, od brodova iz klase Genesis koja je najveća na svijetu. Dobro. Ljudi tu... Kako opisujete to iskustvo, evo, kad ste već gotovo, u dinu? Gotovo 9000 ljudi staje na brod. Ja sam otvorao prvi iz te klase, o Easy of the Seas. Mislim da biće će jedna od, od fotografija. fotografija, trebalo bi. Ovaj, on je u toj Genesis klasi i on je pomjerio kategorizacije, pomjerio granice. Mi smo prva posada koja je ušla u Guinnessovu knjigu rekorda. Po automatizmu mm -hmm. posada tog, takvog broda ulazi u Guinnessa. Tako da molim vas, pričajte sa Guinnessom. <laughs> To, to je bila ovaj onako nekakav srećni moment, eto imao sam sreću da upadnem na to, znate. Ja sam e, sedam mjeseci proveo na njemu e, i ne znam taj brod potpunosti. Živio sam dva sprata ispod vode, brod ima 18 oficijalnih paluba, kažem vam, gotovo 9000 ljudi staje na njega. Ne mogu da se sjeti, neka dužina je bila oko 360 nešto metara, širina, ne mogu se ni toga sjet, Ostao mi je podatak u glavi da je 210.000 tona težak da ga pogone Čini mi se dva dizel motora i jedan onaj, kako se zove avionski, na kerozin ono. I da je potrošnja sad, izvinjavam se ako sam promašio, čini mi se 250 litara u minutu. Dobro. Ma to je, mislim, stvarno... Nevjerovatno, da. A, kad, kad priđete na gangvi, na jedan od ulaza u, u, u brod, vi ošto nemate osjećaj da ste ispred broda. Vi ste ispred nekakve zgradurene koje nema kraja. Da. I koja kad se odvoji na pučinu, tek onda vidite. A, ali ipak možete reći da ste se u svemu tome pronašli jer ste čitavu decenju proveli tako... Pa znate kako, ja sam proveo čitavu decenju, ja sam radio i na okeanskim brodovima, i na riječnim brodovima, i po resortima, i po hotelima, i po planinskim hotelima, i po ovim jadranskim, i primorskim, i gradskim, čak sam i ovdje u Bijeljini pokušao da se vratim, međutim... Nije uspelo baš. Nismo baš bili ovaj na istim talasnim dužinama. I Uh, mislim da upravo ta moja ličnost negdje, a možda negdje i posvjesno. traži opet tu neku energiju koja, koju ja nosim. No, Dobro. Da. <laughs> a zaljubljivanje na brodu, da li se vama takva ljubav desila, pošto dosta se ja ljudi tamo zbliže, svedoci smo sklapaju se i, <laughs> i brakovi. Mislim da me ne pitaš slučajno to. Sad je ovo pitanje stvari sraživanja, ali dobro. Pa da. Ovaj, ljubav, I nam nastavom se bavimo. Ljubavi postoje ovako oficijalno. Parovi imaju prednost na brodu. Dobro. Imate taj kao, pravi ste taj couple request. To, to je kao zahtjev za, za, za par da, da uđe na brod. I dosta im je omogućeno, dosta je lakše ući kao par nego sam. Dobro daju se kabine, daju se posebni uslovi za, za parove, što je super. E sad, ako dođete ovaj, sami tamo na brod, ma naravno, to vam je, kažem vam, jedan mali, pa gotovo 9000 ljudi. To su vam, evo, Vlasenica, Šekovići, <laughs> Han Pjesak i, i, i malo Sokovoca natrpate tu. I to sve stane na brod, kaže, da li, se, da li ćete se zaljubiti? Ma se nešto zaljubiti, tu ima... 45 različitih nacija. Zaljubljuju se, padaju oko kruške, razumiješ? Ja ovako, pošto sam lav u horoskopu, ja sam se... Ja sam zaljubljen sam u sebe, ogledala sam im fantastično, tako da onaj, nije mi se desilo toliko nešto da se zaljubim, ali da je bilo neki, nekih energija, bilo je što ne. Aha, dobro. Da. Evo, kolegnica s Filipina, vidite kako me fotografiče. Filipinke, dadoš je živo da dođu u Bosnu. <laughs> Još jedno pitanje koje će poslužiti, evo, mogu slobodno reći kao sjajan uh, uvod u temu o kojoj ćemo pričati nakon uh, muzičke pauze. E, kako su vaše kolege, a i putnici, reagovali kad im kažete odakle dolazite i šta ste im govorili o našoj zemlji? E, kolege su, poslada, kako sam vam malo pripomenuo, u, u, na oazisu je bilo gotovo 45 nacija. Posle da, ljudi koji putuju, ljudi koji su, koji rade s narodom, to su pre prefrigani ljudi, to je namazano, sve to je spremno na sve i nemoš ti njega nešto puno sad tu ušarat. Kad kažeš da dolaziš iz Bosne, ospo, ono i odmah, kanonadu, psovki, znaju sve tečno, psuju svi tečno. Sve što ne treba znaju. E sad, gosti s druge strane, tamo smo svi fini, upečeni, onda ovaj se tako smješkamo i kad im kažete da ste iz Bosne, ovaj, onda oni uglavnom, uglavnom znaju. Ako vidite da vas onako blije dogledaju i onako kažu kao ok, onda vi kažete da je to jedna od država bivše Jugoslave, e tu se već onda trznu, sjete se <clears throat> i onda već kreće priča, a jo znamo, naravno, Ratovi, Novak, Đoković i tako dalje. Imate onih onaj mali procenat onih kojima ne možete ni objasniti ni gdje, ni gdje ste, ni šta ste, jer zapravo to, su, to ga imate i kod nas, ljudi koji vam postavljaju pitanje, a još ne slušaju. Jedna od scena, a evo moram vam to ispričati, to, to, je, to je, brzo ću. Ovaj. Slobodno. Ja, scena se dešava onegde 5 ujutru, ja radim na poziciji konsjerž, ustajem, Kaže vam negdje oko pet, penjem se gore na concierge desk, to vam je jedan dio recepcije. I evo ti je na mene baba s nekim rokovnikom nosa, nešto ga piše, on u pet ujutru ti dnevnike vode šta ga rade, otkud znam. Evo je na mene s pitanjem, bravo ti ga, brate, a ja pokušavam da se sjetim ko sam ja, gdje <laughs> se nalazim, šta se desilo meni u životu. <laughs> I tako. Kaže žene, meni, mi smo plovili, pošto je riječni brod, neki Ajdemo reći, Rajna, Majna, Dunav, nešto je tu bilo. E, Vidila ona neku potočnu otu, da neku pritoku, nešto maleno i oće sad vodi taj dnevnik i piše tamo sve gdje je bila, šta je vidjela, šta je slikala, ne znam ti nija šta. Kaže ona meni, Excuse me, sir, I have got a question. Rekla, e, bravo, brate. E, okay. <laughs> Našla je koga će, Ajde, mi, slušam, <laughs> rekao, šta je question? Kaže ona meni, a, koje ime kako se zove kao ta rijeka koja se uliva u ovu koju ovaj mi plovimo. Ja kontam ženu, ja ne znam u kojoj sam držaš, gdje pitaš za tu potočinu. Kažem, ja rekao ovaj, Miljatska, madam, Miljatska. Kaže ovaj ona, a kako vi to spelujete na njemačkom, misleći da sam ja njemač, jer smo mi sad u njemačkom govornom području, prolazimo tu, da. Ja kažem, ajde pišite M i ja, kontam L daj baba tu svesku vam mater i ti ufatim napišem, je fino, miljacka, rekao, aj dobro, gotovo. Jedno od pravila kompanije, pogotovo kad radite na front desku, na tim recepcijskim dijelovima, je da ne možete ništa reći u odličnom obliku. Vi morate, znači ne postoji ne, ne postoji ne, ne znam, ne mogu, neću i ostalo to, ne, ne, ne. Pogotovo koncijerž desk. Koncijerž desk smo mi zvali otprilike ono zid plača. Ja sjedim i oni dolaze da se žali na sve živo. A sjedio sam tamo zato što sam ovakav živ i energičan i što znam. Mm -hmm. I, I da napišem Iljacka na njemačkom. Ovaj, jer e, treba se znati snaći. Snalažni bus, da. E, kraj tog krastarenja pojavio se direktor sa koment listom jer e, oni imaju tamo one liste, popunjavaju dosta, ne pa pišu tamo utiske mm -hmm. i ostale. Ma kao knjiga žalbi i utisaka. I knjiga tako utisaka to. ovdje. Ovaj, S tim što se tamo, tamo zaista daje ovaj, Veća pažnja se... Po, da, se, veliki značaj se tome pridaje. Ovde direktor. ne znam da li koji pročita to što piše. Pišu, pišu svašto. U hotelima pišu gluposti, ali dobro. E, dolazi direktor, nosi onu koment listu i kaže, pobiću vas sve. Šta smo sad uradili? Neka luda je rekla, to jest, neka luda je pitala, konobara valjda u restoranu, gdje vi svi idete kad završite kao vaš radni dan? Dobro. I sad čovjek rekao, kako mislite gdje idemo? Pa kao gdje spavate, gdje vi živite kao? I čovjek rekao, a to, pa kao imate gore, jeste videli helidek, ima onaj kao za helikoptere onaj na palubi, na ono onom mjestu, kaže, pa dolaze helikopter po pa nas, kupe nas, sve nas za i našim kućama i ujutru dođu po pa nas i, I okay, nas vrate nas na I sad, mm, eh, kraj ludosti je kraj krstarenja gdje smo mi dobili komplejn kao žalbu u, u, u svemu tome. U, u principu mi nemamo tamo žalbi. Uh -huh. Rijetko kad se dešava taj komplejn. E, baba je bila u nekom svit apartmanu posebnom koji se nalazi na back decku iznad turbina. I tamo je poprilično bučno. Bučno, da. E, žalba. Helikopteri koji odvoze posadu u kući su bili jako bučni. Ja nisam mogla da spavam. Eto. Kao što sam rekla malo prije, stigli smo do prve muzičke pauze. Znači, sad ja moram nešto da otpijem, ali tako? Pa, ne morate. <laughs> Uživajte, dragi gledalci, band Tone For You. Brzo se vraćam. Nadam se da ste uživali, dragi gledalci, u ovoj predivnoj, možemo slobodno reći, muzičkoj numeri. Mi u studiju zaista jesmo, ali evo, ne nade, nastavljamo naš razgovor. Turizam i hotelijerstvo je vaš životni put, možemo slobodno reći. Na koji način ste izabrali baš evo, to zanimanje i da li ste se i jednog trenutka pokajali? Svako jutro kad pođem na posao. <laughs> Svako jutro. Uh, turizam i hotelijerstvo jesu završili eto, kao neki moj životni put. Opet sam vam rekao, opet ponavljam ono što sam već rekao, da neko negdje iznad nas slaže kockice. Pa u momentu kad sam ja to upisivao, bila je uh, 93. godina. Kad sam ja rođena. Kad su bile, da. Uh, to, to su bile one, one odvratne godine. Znate, bilo je... Uh, u principu onako upisivali su ljude, odnosno djecu su upisivali, idi u školu samo da ne ostaneš nepisne, ne upiši šta god doćiš, idi tamo tva, pa, pa što te potrefi. E sad, ja u svemu tome odem u Loznicu, u srednju ekonomsku školu, koja je imala više i dalje ima i zaista jedna od, od boljih škola ovaj, za, za hotelijerstvo. Ja upišem srednju ekonomsku školu i odem na taj hotelijerski smjer na obrazovni profil konobar, odnosno šta je bilo tamo, konobar, kuvar, poslastičar, turistički tehničar, to, to vam je u hotelijerstvu mm -hmm, sve upakovano. Mm -hmm. I ajde ja tu i Sad onako ljudi gledaju, meni super ocjene, ja ono, prvi na listi, šta ćeš dijete tu? Još tad meni proradi ono što, što ćem, o čemu ću sad pričati kod nas se na to gleda kao na nešto. Joj, upišeš djetet, bude kona. baš šta što, znaš? Šta će cura da bude kuvarca? Sve će kuvat. Kuvat, da, da. Daj, nek ide, nek bude pravnik. Neka daj, nek bude ekonomista. Baš nam u državi fali pravnika, ekonomista, prštimo na sve strane. E, i ja sam tu nekom i tom igrom i, i, i slučaja i te sreće i nesreće, više ne znam nija, završim ja u toj školi. Dobro. E sad, završio srednju školu, ajde već se završio i rad. Šta ću dalje? Pa nije vam pojma, ajde nastavi to što jeste. I odim u Beograd, upišem, tad je e, jedino na državnom fakultetu, je, ovom univerzitetu je bila viša škola za hotelijerstvo. Ja sad ponovo nastavim hotelijerstvo, studiram, među se to pretveri u, i u fakultet, ja nastavim i to, završim, ja dva puta sam diplomirao na, na hotelijerstvu u Beogradu išao sam sve do kraja što može da se završi na svim tim državnim institucijama tamo u Beogradu. Ovaj, Oprostite, to, to bi od prilike bilo okay. kako sam se odpredijelio. Da. Eto. Za turizam nerijetko čujemo da je to privredna grana koja je u ekspanziji. Evo, kako biste vi to definisali? Turizam i hotelijerstvo definitivno i jesu jedna od privrednih grana koje ovako sad crljaju u progres. Uh, u svijetu se to ozbiljno razvija, ozbiljno se razvija. Ja sam se zaista nagledao tih turističkih giganata i uh, na neki način me boli, ali ovo vam najiskrenije kažem, što, što moj grad još uvijek nekako nema probuđenu tu svijetu. Mislim da treba dođi i do, do smjene generacije, znate. Uh, što nema bar nekoliko kreativnih ljudi na jednom mjestu koji bi razvili turizam. Mi nismo neka atraktivna turistička destinacija, nik bi ljudi ovdje imali šta da vidi ali možemo da razvijemo. Kao na primjer? Mi nemamo, nemamo plaže, nemamo skijališta i tako dalje. Možemo razviti kongresni turizam, možemo razviti... Ovo, ovo su vam biznis ideje, sad ja dajem besplatne savjete ovima što hoće da se... Ovaj, što će investirati u to. Možemo razvijeti ove... Ali hajde uh... bar da ih malo podstaknemo. Da, da ih malo podstaknemo. Neka misle o festivalima. Znate, neka misle o, o tim nekim tradicionalnim stvarima. Eh, sad u našem razgovoru ja vam spomenu Guču, koji su krenuli sa tim nekim Ma da. Sve, mislim, jednostavnim stvarima, a prerasla je u ozbiljan festival. Jest. Znate, evo, eh, mi imamo blizu nas eh, jahorin, odnosno olimpijski centar. Eh, jahorin na koji je već ušao, kako ja čujem od kolega na turističku mapu skijališta svijeta, znate, oni će morati da šire ponudu. Došle su već Ovaj, koliko čujem da će Bog da renoviraju i ski centar igrišta. To, za njega sam posebno vezan ne. i zaista ga ovaj, volim. Ljudi su već napravili taj Fest 84 koji je krenuo da se dešava. Imaju steđave na stazi, znate, imaju ljudi ponudi, imaju maštu. Šire uh, gluposti. Ja gledam, prodaju ovaj, tamo već. Na Jahorinu imate svega i ljeti i zimi. Nekad je bilo na Jahorinu, ideš i imaš samo da skijaš i to ti je to. Turizam je jako maštovita struka. Ona nije ovaj, za nekoga ko je tako malo nižih pogleda. Dignite glavo, imamo mi i u Bijeljni svega da napravimo ljudi. Ljudi dolaze ovde zbog trgovine. Možemo mi njima pružiti uz trgovinu i neki vid zabave, napraviti neke stvari zbog, po kojima ćemo i mi biti ovaj, prepoznatljivi. prepoznatljivi. Znači eto nek dođu, da napravimo gondolo, da dođu Bijeljine ovdje do Intelevizije gondolom, da gledaju ovu prelijepu borovu šumu i da se vrate. I to je, to je dio turizma. I to je dio turizma, da. da. Malo prije ste isto to pomenuli, ali činjenica je da kada pogledamo podatke sa Biroa za zapošljavanje, vidimo da pojedinih kadrova imamo i previše. Tu mislim na pravo, no. ekonomiju, pedagogiju, a i dalje se mnogo studenta upisuje baš na te smjerove. Zašto recimo evo, ne upisuju turizam i hotelijerstvo kada je već riječ možemo reći o deficitarnoj struci? Na koji način motivisati mlade ljude eto, od 18 godina pri samom uh, odabiru? Ja sam vam spomenuo smjenu generacije i dalje tvrdim da će, tu trebati, da će tu trebati vremena da se probudi kreativnost kod mladih ljudi, odnosno da ljudi uh, počnu slušati, ulaziti negdje u sebe, ono što ste mi vi na početku rekli, da spoznaju prije svega sebe, da budu iskreni prema sebi da, pre, samim sebi i da upisuju kreativne stvari. Meni je čak nekad žao što u to vrijeme kad sam upisao fakultet, ja nisam znao da postoji uopšte fakultet za nautiku. Ja bih ga upisao. Masa ljudi će otrčati da upiše, ne znam nija, i, i dosta tih mučenih roditelja će platiti, pa čak i Beči, Beograde, ne znam ti nije, i poslati ljude. I najtragičnijim je kad mi kaže upisao sam pravo u Beogradu. Pa imaš ga i ovdje, imaš ga svuda, jes. imaš ga na sve strane, i opet nije moći naći posao. A niko se neće sjetiti da recimo u Kotoru postoji famozan fakultet za, za ovaj, nautiku, za pomorstvo, za stvari gdje će dijete biti traženo, gdje neće ono tražiti posao. posao da. Ja imam svake godine ponudu za desetak firmi. Evo, ove godine sam odabrao ovaj, Dubrovnik i ostavim u Dubrovniku ovaj, za, ovu, za ovu godinu. Agenti zovu sami, šalju ponude, pitaju te, molete da dođeš. Znate, stereotip u Bijeljini je veliki problem. Stereotip u Bosni, kod, generalno kod nas, na našoj regiji je veliki problem. Ja sam 2017. pokušao da... Ovaj, se vratim u Bijeljinu, bio sam menadžer jednog od naših hotela ovde u gradu, pokušao sam da pričam o ovome, nisu me čuli. U Bijeljini svi kukaju sad trenutno kao mi nemamo radnika. Ljudi, mi imamo radnika, mi nemamo poslodavce. To vam ja odgovorno tvrdim. Poslodavce mi nemamo, oni i dalje misli da je taj radnik koji dođe na posao Pa ko nekakav uređaj koji ti pritisneš i on tamo, ne znam, nijak, guli do ga ti ne ugasiš. Znate. Naši poslodavci odmah na početku hoće da imaju pet džipova, a radnik nek dolazi na biciklu. Pa druže, dođi ti s jednim džipom, ali nek ti radnik ima auto. Da. Znate, ja sam svoje pokušavao, ne kažem radnike nego kolege, bio sam im tamo nekakav menadžer, pokušavao sam da zadržem ljudi. Vi ne možete vjerovati koliko mi je bilo nekad teško da između, između dvije vatreste, znate, ljudi su mnogo dobri, treba im samo malo. I oni su muke dolazili za neku mizeriju od plati i moja je bila pre mizerna. Mislim, nema šta krijem, ja sam otišao odavde zato što... Zbog, da, n, n, zbog financija. Nisam mogu da shvatim da ljudi uopšte mogu da funkcionišu sa tako malo para. Ali oni su meni ipak dalje svi dolazili na posao i tad nisu davali otkaze. Čuo sam kad sam otišao da su gotovo svi odišli. Pokušao sam radeći na takvom mjestu. Jer zaista kad radite u jednom reprezentativnom hotelu u, u, u našem gradu, dolazi tu dosta e, ljudi koji imaju uticaja na, na sve i svašto. Ja sam pokušao tad da pričam, da radimo na ovaj način, motivacijone priče kroz škole. Da. Hajmo krenuti, evo ja ću ići dobrovoljno. Da afirmišemo ljude, srednjoškolce, da, da afirmišemo osnovce, Da opisuju škole ovog tipa jer neće imati problema da se zaposle ni u Bijeljini, ni u Bosni, niti bilo gdje dalje. Prije svega, uh, ovaj uh, odnosno da, ovo što sam već rekao prije svega, neće imati problem da nađu posao. Druga stvar, dajte razvijte djeci kreativnost, pustite im tu maštine volju, dajte im malo objasnite šta je zapravo turizem i hotelijerstvo, da to nije nekakav kuvar ili konobar u nekoj birti tu ubijen i da je to sramota bit. Da, ali da. evo kada već pričamo o motivaciji mladih, Poznavanje, odnosno nepoznavanje jezika, često se čini kao Najčešća barijera, evo, ako bi otešli negde, negde van, koliko su bitni ti strani jezici u cijeloj ovoj vašoj priči? Znate kako, to nije barijera, nego to, to je uslov. Tamo kašaljete poslodavcu, svi vi, ovaj, odnosno sad u zadnje vrijeme agentima, vi morate navedati prije svega kvalifikacije. Kod nas i dalje ljudi daju sve što imaju i snagu i novac da bi došlo do papira. Ja nisam ovdje uh, upoznao neki, uh, neku obrazovnu instituciju koja daje sve od sebe da nauči čovjeka da zna da radi. Radeći na ovom mjestu gdje sam spomenuo, bio sam taj kao menadžer hotela, između ostalog mi se pojavljuje nekakav, uh, š, kako se iz ovo više ti centri za edukaciju i ovo ono šta ja mm znam, -hmm. kao napravit ću mi daj sradnja, ovo ono nekada padne i ti potpišeš da su bili na praksi, a ovo ono... I sad ja gledam čovjeka, pa da, reko, super si ti to smislio, ti fino njima uzmeš pare papirčinu, ja se potpišem, ja sam vodio da. praksu, dijete izađe na ulicu, nema ne pojma ništa, kuda se ulazi u hotel. A, da bi ušli u svijet turizma i hotelijerstva, jezik a, vam je naj... A, odnosno, jezici su jedna, jedan od stručnih predmeta koji se izučavaju na tim fakultetima. I sve što ih više znate, a, naravno da je vaša vrijednost veća. Engleski se u turizmu Podrazumijeva kao nešto što je najstručnije. Stručnije, da. Prije svega, mislim da je, da je to, hajmo reći, naj, najstručniji predmet. Onda kasnije idete da radite. Kad odete gore, bilo gdje, sve te velike firme, veliki poslodavci se trude da rade na vama. Oni vam daju treninge, daju vam odbuke, daju vam edukacije, daju vam literaturu, uvode vas u situacije, improvizuju situacije da bi vi naučili posao. Ali vi morate znati da pričate prije svega da bi to znali. Ja govorim Svakako. tečno engleski, govorim tečno ruski, govorim španski, služim se poprilično ovaj, dobro. Za njemački sam dijete sa posebnom potrebom, ali nekako ja uspijem da se sporazumim tamo, skontaju me. Njemci su raja ovako nekako. Ovaj. Ma zapravo opet i to, i to je opet ogledalo vas sami. Kako da. vide vedru i nasmijanu figuru ispred Osim. sebe koja nešto tu lupeta, pa ljudi se sporazume kako, kako god. Ako Svakako. ste namračeni, onda neće im pričati. A šta je za vas konkretno najveća motivacija, a šta su najveće vrijednosti? Ljubav. Najveća motivacija za sve u životu je ljubav. Ljubav je osnovna životna pokretačka energija. Ako sadite cvijet u, u saksiju, ovo je maleno, ovako, ovaj, ako, nemate, ako to ne uradite s ljubavlju, on će, će uginuti. Može izrasti u ogromno predivno drvo. Znate, to čak i u svetom pismu ovaj, ćete naći na, na citate tog tipa. Sve što se radi iz ljubavi urodi plodove. Sam Bog je ljubav. Znate. A, šta, proste, drugi dio pitanja je bio... A šta su najveće vrijednosti? Šta su, pa to su i, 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 ujednoj vrijednosti. Ujednoj vrijednosti je sve to, ok, ako gledamo sa poslovne strane, svaki biznis postoji, funkcioniše odnosno da bi ostvario određenu dobit. Jel? Svakog. Pored dobiti, ovaj, najbolje je kad se te dvije stvari slože. Znači kad možete da budete srećni i da dobro zarađujete. Malo prije smo isto pomenuli, ali evo, Šta je po vama idealan radnik i koje vještine mora da posjeduje? Idealan radnik, ako mislite konkretno u turizmu i hotelijestu. Da, da. Mislim, idealan je malo ozbiljan termin. Niko od nas nije idealan, niko od nas nije savršen. Svi imamo neke svoje mane, ali je jako... A evo recimo, idealan čovjek je čovjek koji želi da radi na sebi i koji je samo svjestan pa i tih mana, koja je svjesna nečega lošeg što nosi u sebi i radi na tome, e to je idealan čovjek. Čovjek kojom je stalo da nauči, pa čak i ako je najgori, on će trudom proći. Mm -hmm. Čovjek koji je željan te pozitivne energije, odnosno čovjek koji je željan da bude na pravom putu. E to je idealan radnik. Ljudi su ovdje divni. I mene duša boli kad čujem da je u zadnjih 4-5 godina otišlo 200.000 ljudi iz Bosne. Pa da li pada na pamet šta mi gubimo? Ja sam vodio kadrove, ja znam šta to znači, kako su oni. Oni su sa toliko ljubavi prilaze, sa toliko poštovanja se obraćaju, a mi dalje imamo onu potrebu da držimo bić i da to tretiramo od ozgo. Znaš, ono kao ja prvih dana kad sam preuzeo hotel da vodim, pojedine izjave pojedinih radnika su me ostavljale u šoku da sam danima razmišljao pa šta su im radili moji prethodnici. Da. Znate, čovjeku treba menadžer da bude podrška, da mu bude oslonac, da bude neko ko će da ga nauči onome što čovjek ne zna, ne zna. a ne da ga osuđuje za ono što ne zna ili što ne može. Jer dobar menadžer će da ga uh, pomaže, i da stoji na strani radnika, da da sve od sebe, da i bolje zaradi, da se i ljepše osjeća na radnom mjestu i da što više nauči, da prenese na njega znanje, jer niko nije vječan i ovaj, ne znam zašto su uh, toliko škrti uh, ovdje, i to sam primijetio. U prenošenju tog nekog svog znanja. Ja to znam, ja to ne dam nikome. nikome meni da. kažu, čak su meni, ne, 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 ne reke, posle tvoje emisije rekli, ti si lud, što onoliko stvari pričaš, pa nek nauče i oni, znaš neće moj, moj posao meni iz ruku niko oteti. Neći. Da. A ja bih bio najsrećniji kad bi mogo sve kolege u Bijeljini da ovaj, uvedem u biznici da i oni svi budu srećni, zadovoljni i da Bijeljina bude prepoznatljiva po, po tome. A evo zamislite da ste na početku svoje karijere. Da li biste odabrali dobro plaćen posao bez mogućnosti napredovanja ili loši je plaćen posao, ali sa mogućnošću razvoja. Definitivno dobro plaćen posao. Dobro. Svaka, kako sam vam već rekao, svaka, svaki biznis postoji da bi ostvario određenu dobit. Ja sam upisao to što sam upisao silom prilika ili voljom i više ni ne znam sam. Bio sam previše mlad da bi tad znao gdje ću završiti i gdje će sve ovo otići. I tad, mislim da u tom periodu nisam ni, ni vjerovao da postoje ljudi koji mogu da radi na brodu. Ma da. Da bi ostvario dobit, imao sam neke druge slike u glavi, ali su bile slične, znate. Dakle, bavit ću se nečim od čega ću moći dobro da živim, jel? I izabrao bi ponovo posao koji donosi prije svega sigurnost, finansijsku sigurnost. sigurnost. E sad kad u sve to uklopite i to nekakvo zadovoljstvo. Ja ću prije pristati da budem uh, konobar u dobrom restoranu gdje ima dobrog, što mi kažemo, dobrog baruta u novčaniku, razumiješ, nego da budem sad neki top menadžer. Bio sam ja, evo, top i top menadžer, ovaj, ali uh, nijemam, nijemam čima platim račune. Račune, Bogu. da. Trošim ušteđevinu sa, sa brodova, zato što... Š, zato što, što plata sramor... ne može da bude, da. da I čemu napredovanje ako svrha biznisa nije postignuta? Da. Pa druže, ja ću otići, radi, ja budem pomoćni konobar. A dobro, to je svakako poražavajuća činjenica. Da, e, e, tu je pro, e, veliki problem u, u, u mojoj struci, pa ja mislim da je u svim strukama to, je ta gordost, taj ponos, znaš. Ja da ja idem tamo, ja da sad ne znam, nija, perem tanjire. Boga me odao da perem tanjire, men pun džepa pa kad se vratim jest. Naravno, meni je, je lijepo. A dođem ovdje, ja sad neki direktor fora, ovo ono, zove mamu da im da pare da, da platim račun. Račun, pa Šta je svrha? Tako smo pravi, ma jesam je. sve Ajde prav. malo vedrije teme. <laughs> Imate li možda neki hobi? <laughs> hobi. Ja imam hobi koji se graniči sa, sa bolešću. <laughs> A to je? <laughs> Ja sam zaljubljen u skijanje. Moje e, skijanje, e, nekad, imam, nekad čak odem toliko daleko da kažem da ja postojim da bi skio. Ja živim da bi skio. E, ne mogu vam opisati osjećaj. E, ja sam inače porijeklom sa, sa Han Pijeska, sa Romanije. I još kao mali sam imao sreću da treniram skijanje na ski centru igrišta. Mm -hmm. Jahore nam je blizu, ski centar ravna planina nam je blizu, tako da Od uglavnom, Da, uglavnom zimi provodim ovaj, gore vrijeme. Završio sam školu, sve nivoje u, u školi skijanja. Čak i boardinga, mada ne boardam nešto toliko. Probao sam, nije mi, nije mi to to. Dobro. Ali jedna od najvećih ljubavi u mom životu je skijanje. Ja vam objasnem mogu koliko, kako se lijepo osjećam ovaj, kad skijam. Kad nestane snijega, dok sam bio manji, ja sam vozao rolere. Mene ovaj, po, po bijeljnju znali što sam po tome, još sam prolijetuo na rolama stalno. A sad, kako sam stariji, malo sam se kao uozbiljio, volim motore. Ne volim sad, kad mi kažete, kad kažem motore, samo da, da razgraničim, ne volim te neke baš prejake mašine, neko divljanje. Volim opet sad tu da uživam lagano. Umjeren. Neke maksi skuter ili tako nešto gdje ja mogu lagano tu da se vozam. To mi je lijepo. Između ostalog imam i diplomu za tog voditelja do 12 metara. To su kao skiperi. Ljudi koji mogu da voze plovne objekte do 12 metara dužine. Radio sam čak i to. Radio sam ture glisterima, vozio sam te stvari, to je prelijepo. Prelijepo, ali nemam ovdje, nemam more, nemam glister, nemam ništa. Ubijem tako da, da ne mogu to da time ja se bavim. Ukratko, planovi za budućnost, okean, ponovo ili ipak kopno? Joj, ovo je pitanje koje nisam očekivao, nisam me trebalo to nikako pitati. Pitanje, pitanje ovaj, pa ne znam, mislim, na okeanu sam bio, sve sam, zakucao sam igricu, Na rijekama sam plovio, prekucao igricu. Znači i pa e, Volim Jadran, obožavam ga. I mogu vam reći da su Hrvati ljudi koji su fantastični u turizmu, jako su profesionalni, e, mnogo dobro rade to što rade i e, ponude koje oni daju Dobre. su gotovo isti kao i na kruzerima. sad na kruzerima su počeli ljudi malo da se igraju da budu bezobrazni. Registruju brodove na Karijevskim ostrovima, nisu obavezni da uplaćuju ni radni staž, ni osiguranje, ni bilo šta i vidite tamo radite na leru. Donesete vi para, ali ko malo zbiljnije razmišlja vidi da to nije baš ozbiljno. Na rijekama skontali pa registruju na Malti, na Kipru, na ne znam ti nija gdje i izbjegavaju te stvari rijetki brodovi koji imaju švicarske ugovore, ja sam imao sreću da plovim na, ovaj, na takvoj floti, vam uplaćuju penzijono, zdravstveno, ne znam, imate sve te benefite tamo, regularno radite. Mislim, regularno, regularno i ovu, ali nemate, ne nemo, možete ostvariti pravo na penziju na takvim stvarima. E sad, u Hrvatskoj su ljudi uzbiljili ugovore, uzbiljili su poslovnu ponudu, cijene radnika, cijene ono što vi znate. Ljudi imaju, oni su zaista okrenuti tom velikom svjetskom turizmu. I kako sam vam i rekao, ja svake godine gledam da potpišem ugovor za neku novu kompaniju, da sad nešto malo novo vidim, da promijenim. Bio sam gore gotovo na samom, odnosno u srcu Dalmacije, ovu sezonu u jednom prelijepom resortu, upoznao kolege koji su fantastični, obišao s njima čitavu tu regiju, naučio dosta tih stvari koje, za koje nisam pravo da vam kažem ni znao. E, sad sam a, dobio ponudu u Dubrovniku i evo, ovo je, mislim, mislim da niko ne, ne zna. Evo, činim se da možda par ljudi samo oko mene to, to zna, evo, za, za, za sve one koji me poznaju. Ovaj, ovu godinu o, dolazim ovaj, u Dubrovnik, u jedan jak resort, Čak pravo da vam kažem, kad su me zvali, zvao me njihov direktor e, lično na, na intervju, nisam mogu vam vjerujem da ovaj, čovjek koji vodi resort, koji ima hotele duž čitavog Jadrana, pa čak ja mislim da imaju i u Austriji, gore negdje u Alpima, na Alpima, na skijalištima i ostalo. Ovaj da su me oni pozvali da dođem kod njih, da Divno. budem dole. Divno. Želim vam puno sreće. E, I mislim da, samo da završim, da, da mi je cilj da e, već jednom bacim sidru. Ok, imat ćemo pitanje. <laughs> e, pošto smo pred kraj emisije, već. vi znate da imamo jednu rubriku koja se zove Dovrši za početom. Dakle, postavit ću dva pitanja. Vi ćete odgovoriti sa jel te, prvim što Sad vam padne <laughs> na pamet. Da niste hotelijer, da tako kažemo, šta biste bili? Nautičar, rekao okay. sam. Znači... Definitivno, završio bi nautiku okay. ovaj, i vozio bi brodove. Ok. A koju ličnost biste voljeli da ugostite? Samo jednu. Željka Samarčića. <laughs> ja nisam fan, nikad, nikad nisam uh, uh, fan bio nekakav sad ono zaluđenijih za muzikom, za tim nekim... Nikad nisam imao neke idole da sad, joj Bože, patim da upoznam neku ličnost. Ja sam imao priliku da služim Rijanu lično, Michael Jordana, Gloria Estefanu. To znam. Ne znam koliko naših javnih ličnosti. Ali što se muzike tiče, ja sam nekako, uvijek mi je bio simpatičan i drag Željko Samoć. <laughs> Meni je Željko nekako ono, eto. Okej, okay. i pitanje jedno za kraj, onako simbolično. Koja vam je omiljena luka u koju biste donijeli kovčeg, da kažemo, sa vašim blagom i gdje biste voljeli spustiti sidro? Omiljena luka, oproste, <laughs> ovaj, omiljena luka je, je ipak moja Bijeljina i ja a, se u svoj grad najrađe vraćam. Svuda putujem, lijepo je obići, sve, kako sam vam i rekao, putevi se grade putovanjima, ličnosti se grade putovanjima, Sve je to lijepo, ali ja a, sam najsrećniji kad ulazim... Dakle, vaš u moju, konačan odgovor je bijeljina. Moju bijeljinu <laughs> i moj konačan odgovor je bijeljina. Tu bih volio da spustim Sidro, a, tu bih volio da donesem im kovčeg sa blagom i zaista bih volio da upoznam nekoliko ljudi koji će znati da otvore taj kovčeg i da krenemo da razvijamo turizam i hoteljerstvo u pravom smislu, u našem gradu i da mi budemo oni pravi domaćini, a bijeljnici sami po sebi jest tako vaspitani. Bijeljinsko selo ima ono što sad ne znaju biznismeni. Bijeljinsko vaspitanje, Zembiersko vaspitanje ima u sebi ono što ne znaju veliki biznismeni, veliki menadžeri. Oni znaju da ugoste, oni znaju da dočekaju. Dajte da mi budemo poznati između ostalog i po dobrom turizmu i hotelijerstvu i to je moja Ne ostvara ja Evo, to je, to je moj... Pa mogu vam reći da vam je evo, to je i moj cilj. Okej. Okay. Hvala, Nenade, što ste i ovaj put izdvojili vaše vrijeme i zajedno sa našim gledaocima podijeli svoje bogato životno, pa možemo reći i radno iskustvo, ali puno uspjeha vam želim i dalje i evo da ostvarite vaš cilj. Hvala vam puno što ste me pozvali. Užasno mi je drago da budem vaš gost. Uh, i sa zadovoljstvom ću doći ponovo da donesem neke nove <laughs> ove <laughs> nekakve nove fotografije, neke nove momente, da podijelim s vama neke nove uspomene, a nadam se da ćemo u buduće ovaj, biti ovde svi zajedno, da ćete me intervjuisati kao nekoga ko je na... na Pa ne, ne bih volio da kažem da sam na čelu, ali da sam u timu nekih ljudi koji vode turizam i hotelijerstvo. U, u Bijeljini. Odnosno naše prelijepe Bijeljine. Vama, dragi gledalci, zahvaljujem na pažnji i srdačno vas pozdravljam ispred ekipe koja je realizovala magazin Petkom u 9. Do gledanja.